Nakon smjene Ranka Škrbića i Gorana Kljajčina došla je nova garnitura koja samo nastoji da legalizuje kriminal prethodnika, kaže Nenad Stevandić, tvrdi da je Fond zdravstvenog osiguranja pred bankrotom. Ukupna dugovanja u zdravstvenom sistemu Republike Srpske su 1 milijardu maraka, a samo zadnja kratkoročna zaduženja fonda su 220 miliona, a budžet fonda je oko 450 miliona, a budžet 560 miliona, pardon, a budžet za plate je 270 miliona. Znači, njihova dugovanja su već pojela plate i lijekove za narednu godinu. To nama oni sada ostavljaju i pokušavaju da skriju tragove. Od početka smo upozoravali da se ponašaju kao pijeni milioneri. Ministar Škrbić je za 4 godine kupio 3 luksuzna džipa koji svaki košta preko 120.000 maraka i on je namijenjen modnim revijama, a ne Ministarstvu zdravlja. Uvedeni su inzulini koji su neadekvatni za djecu i trudnice i tu je potrošeno 20 miliona maraka. Srpska demokratska stranka je još u februar ove godine proslijedila relevantnu dokumentaciju tužilaštvu Srbije iz koje se moglo zaključiti da su za vrijeme mandata bivšeg ministra zdravstva Ranka Škrbića vršena teška krivična djela te oštećeni i budžeti Republike Srpske i Srbije, kaže Mladen Bosić. Da li će i kakav će epilog imati taj slučaj ostaje da se vidi. Ja se nadam da je pravosuđe Republike Srbije različito od pravosuđa Republike Srpske i da će oni koji su zagrabili od narodnih para u svoje džepove, a meni se čini da je to evidentno iz one dokumentacije i snositi odgovornost, a posle oktobra vjerujem da će biti drugačija situacija i u pravosuđu u Republici Srpskoj, odnosno da neće tužioci i sudije raditi po nalozima onih koji su na vlasti kako je to sada slučaj. Predsjednik Udruženja građana Slobodna Republika kaže da je svoje mišljenje o bivšem ministru zdravlja, sad ambasadoru BiH u Srbiji, rekao još na protestima protiv istog održanim u Beogradu krajem prošle godine. Dao sam 12. decembra zajedno sa organizacijom na čijem sam čelu pred ambasadom u Beogradu i na tim transparentima jasno stoji šta mislim o tom svemu, pa možete provjeriti na internetu ili dokumentima. Kao i mnogo puta do sada u Fondu zdravstvenog osiguranja ni danas se nisu udostojili da se oglase u vezi sa navodima iz revizorskog izvještaja, odnosno teškim optužbama opozicije i tako pokažu bar minimum odgovornosti prema svojim osiguranicima i cjelokupnoj javnosti Republike Srpske.